Zahvaljujem se na dolasku, zahvaljujem se naravno na vremenu koji smo izdvojili danas svi zajedno da potpišemo ovaj ugovor. On je nastavak suradnje, kao što je rekla veleposlanica, između Sjedinjenih Američkih Država i Oružanih snaga Republike Hrvatske, u stvari MORH-a i Vlade Republike Hrvatske. Radi se o dodatnih 8 Black Hawk-ova koji će uskoro stići, uskoro će početi proces njihovog dolaska u Hrvatsku koji će trajati između 3-4 godine, gdje ćemo popuniti u potpunosti našu flotu helikoptera uz naravno našu flotu ratnih zrakoplova, to je borbenih zrakoplova. Imat ćemo u potpunosti, čini mi se, riješenu situaciju kada govorimo o opremljenosti, kvaliteti i spremnosti Hrvatskog ratnog zrakoplovstva za sve zadaće koje su pred njima. Zahvaljujem se naravno našim saveznicima s kojima već dugo radimo i s kojima zajednički razvijamo niz projekata. Nisu tu samo naravno Black Hawk, tu su i Bradley, tu su i ostali projekti koje zajednički radimo, koji su naravno vama, medijima, već poznati i naravno našoj javnosti. Nastavit ćemo naravno i dalje komunicirati na toj razini i surađivati i razvijati naše savezničke odnose.